Poštovani gledalci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U centru Nove Pazove u 15:30 dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo tri vozila. Prema tvrdnjama očevidaca, vozač automobila marke Audi pri skretanju je udario u automobil marke Fiat Punto, koji je od siline udara zakačio parkirano vozilo marke Peugeot. Prema nezvaničnim informacijama, nema povređenih, a policija je izvršila uviđaj. Zemljotres jačine 3,2 jedinice Richterove skale pogodio je noćas Skoplje i okolinu, objavio je Evropsko-mediteranski seizmološki centar. Zemljotres je registrovan u 1.32 istočno od Skoplja, navela je makedonska agencija MIA. Skoplje i okolinu je u posljednja tri dana pogodila serija zemljotresa i naknadnih potresa, od kojih je najjači registrovan u nedjelju jačine 5,3 jedinica Richterove skale. Mediji su naveli da je u tom zemljotresu povrijeđeno 100 ljudi dok su pokušavali da napuste domove. Pokrajinska vlada na današnjoj sednici utvrdila je predlog Pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 2016. godinu i on će iznositi 59,5 milijardi dinara. Predloženi rebalans izraz je s jedne strane revidirane procjene ostvarenja tekućih prihoda i primanja, utvrđenog viška prihoda nakon usvajanja završnog računa za 2015. godinu i prenetih neutrošenih sredstava iz ranijih godina. S druge strane, rebalans budžeta se predlaže radi potpune realizacije usvojenih javnih politika, usklađivanja sredstava za realizaciju javnih potreba i aktivnosti sa izmerenim efektima sprovođenja i radi izdvajanja sredstava za nove projekte za koje je procenjeno da se mogu realizovati do kraja fiskalne godine, navodi se u saopštenju pokrajinske vlade. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi otvorena je konferencijska sala. U tu namenu je adaptiran neiskorišteni prostor na gornjem spratu glavne zgrade. Zajedničkim sredstvima Doma zdravlja i opštine Stara Pazova zatvoren je i klimatizovan deo terase, čime je dobijena prostorija za sastanke i predavanja. Edukacije zdravstvenih radnika su veoma bitne kako bi se unapredila zdravstvena zaštita, istakao je dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja. Ovo će svakako doprineti napretku ustanove i kvalitetnijem radu, a u saradnji sa opštinom i dalje će se raditi na opremanju i renoviranju, rekao je predsjednik opštine Đorđe Radinović. Lokalna samouprava u Staroj Pazovi poziva sve učenike i studente sa prebivalištem na teritoriji ove opštine na javni konkurs za regresiranje troškova prevoza učenika i studenata za školsku 2016-2017. godinu. Iz lokalne samouprave ističu da su i ove školske godine izdvojili preko 42 miliona dinara za ovu namenu. Pravo da se prijavi na ovaj konkurs u opštini Stara Pazova ima preko 1000 srednjoškolaca, studenti koji redovno studiraju i 25 učenika iz materijalno ugroženih porodica. Detaljnije informacije o načinu prijavljivanja mogu se pronaći na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova. Akcija Crvenog krsta Mesec solidarnosti počela je Nedeljom solidarnosti. Formirani su punktovi po mesnim organizacijama Crvenog krsta za prijem hrane, obuće, odeće i ostalih dobrovoljnih priloga sugrađana. Pomoć može biti data u naturalnim davanjima, konzerve, trajni proizvodi, poljoprivredni proizvodi, sredstva za higijenu i drugo, odeći i obući koja može biti nova i polovna i uplatom novčanih sredstava na račun Crvenog krsta Stara Pazova broj 340-1309-77 sa naznakom humanitarna pomoć. Pomoć se može predati u svim mesnim organizacijama Crvenog krsta ili u Crvenom krstu Stara Pazova svakog dana od 8 do 14 časova od danas do 21. oktobra ove godine. U sklopu ove akcije biće organizovano prikupljanje članarine Crvenog krsta koja će se realizovati u saradnji sa osnovnim školama i mesnim organizacijama Crvenog krsta. Sredstva prikupljena u ovoj akciji namenjena su isključivo građanima opštine i onima koji se u njoj zateknu, a nalaze se u stanju socijalne potrebe. Crveni krst Stara Pazova akciju realizuje pod pokroviteljstvom predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Naš najmlađi velemajstor Aleksandar Indžić na upravo završenoj šahovskoj olimpijadi u Azerbejdžanu osvojio je bronzanu medalju za pojedinačni uspeh na trećoj tabli. Naše ekipe ponovo su razočarale. Šahisti su zauzeli 38. mesto, a šahistkinje 13. U izjavi za radio televiziju Vojvodine bronzani olimpijac je iz Bakua poručio da je zadovoljan svojom igrom, ali da je razočaran plasmanom reprezentacije, što je prema njegovoj oceni posljedica loše završnice.
Na prvenstvu Srbije u gađanju glinenih golubova, koje je održano u sportskom centru u Kovilovu, Pera Nedić, član streljačkog kluba Jedinstvo Trap i Stare Pazove, oborio je državni rekord upucavši 123 od mogućih 125 letećih meta. Prethodno rekord u ovoj disciplini držao je Nedić zajedno sa Predragom Šotrom iz Beogradskog rikošeta i Nemanjom Smiljanićem iz Grofa za jedan krug manje. Inače, Nedić, koji je i reprezentativac Srbije, je na prvenstvu osvojio treće mesto, pošto je u polufinalu bio bolji od Zorana Lukića, pobedivši ga sa 12:11. Titulu prvaka osvojio je Borko Vasiljević, član prvog Partizana iz Užica, koji je u finalu bio bolji od Nemanje Smiljanića iz Grofa, savladavši ga sa 14:13. Vreme će sutra biti sunčano i veoma toplo. Duvaće slab vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura 16, najviša dnevna 31 stepen Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.